Karate prvenstvo Balkana okupilo je blizu 1000 karatista svih uzrasnih kategorija iz 10 zemalja. Na takmičenju je nastup zabilježila i karate reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja se predstavila sa 238 takmičara, među kojima i 17 iz Unsko-sanskog kantona. Finala smo radili protiv Crne Gore i uzeli smo prvo mjesto. Radio sam borbe pojedinačno, 2011. -35 i u finalu sam izgubio protiv Crne Gore. Uzela sam srebrnu medalju u borbama pojedinačno i radila sam 3 borbe. Izgubila sam u finalu protiv predstavnice Srbije. U finalu sam radila protiv našeg reprezentativca. Pobjedio sam 3-0 i osvojio sam prvo mjesto. U Unsko-sanski kanton je došlo 7 medalja, 4 zlatne i 3 srebra. Ove godine smo učestvovali sa 7 takmičara, ukupno smo osvojili 1 zlatnu i 2 srebrne medalje. Naš takmičar su uspjeli osvojiti u pojedinačnim kategorijama 2 zlatne medalje. Sara Vilić u kategoriji 2009. godište -45 i Dolis Daris 2011. godište +45. Karate klub Feniks iz Bosanske Krupe predstavio se sa 4 takmičara. U jakoj konkurenciji mladi karatisti osvojili su 2 medalje, od čega 1 zlatnu i 1 srebrnu. Meni je drago da su oni prije svega stali na noge kada je u pitanju karate na prostoru Unsko-sanskog kantona, da su neke svoje probleme riješili, i ovo su rezultati koji nas ohrabruju i daju nam nadu i vjeru da će karate vrlo, vrlo brzo se vratiti na stare slave, na neke rezultate koje su oni postigli. Oni su bili definitivno nosioci sporta na prostoru Unsko-sanskog kantona. Ja vjerujem da će oni vrlo, vrlo brzo vratiti tamo gdje su bili. Uspješnim mladim karatistima čestitku je uputio i prvi čovjek kantona Mustafa Ružnić, obećavši značajniju podršku sportskim klubovima iz budžeta. Evo, drago mi da je Sportski savez napravio jedan ovakav prijem zajedno sa vladom kantona, da smo evo prošle sedmice imali jasan dogovor kada je u pitanju Sportski savez za planiranje za narednu, odnosno 2022. godinu, kroz sve ove aktivnosti koje su pokrenute, znači od redovnih ljekarskih, od pripreme, znači same strategije razvoja sporta na Unsko-sanskom kantonu, da i taj financijski dio posložimo kada je u pitanju, znači, redovan rad, redovno treniranje, redovno rad svih klubova, plus financijski dio za infrastrukturu, za vrhunski sport, da to kroz budžet podržimo. Čestitku je uputio i roditeljima koji ulažu najviše truda i novca kako bi djeca ostvarila što bolje rezultate. Reprezentacija Bosne i Hercegovine je na prvenstvu Balkana osvojila 2. mjesto prema olimpijskom bodovanju sa osvojenih 80 medalja, 17 zlatnih, 20 srebrnih i 43 bronze.